162. Odriješene opreke u kaosu. Kaos je jedna od oznaka primaje materijale. De marodes tablum templus muses. Godine gospodnje 1635. 161. Materija prima kao Saturn koji proždire vlastitu djecu. Mutus liber ljeta gospodnje 1702. A materija prima. A 4 materija prima. A oznake tvari. Temelj opusa je materija prima koja je jedna od najčuvenijih tajni alkemije. To i ne začuđuje toliko budući da ona predstavlja nepoznatu tvar koja nosi projekciju autonomnog duševnog sadržaja. Takav tvar nije naravno mogla biti naznačena jer projekcija polazi od pojedinca te je stoga uvijek iznovice drugčija. Zato i nije ispravno tvrditi da alkemičari nikada nisu rekli što je prima materija. Oni su naprotiv davali tek od već mnogo naputaka, te su na taj način beskrajno protuslovili sami sebi. Za jedne je materija prima bila živa, za druge rudača, željezo, zlato, olovo, sol, sumpor, ocat, voda, zrak, oganj, zemlja, krv, voda života, lapis, kamen, otrov, duh, oblak, nebo, rosa, sjena, more, majka, mjesec, zmaj, Venera, kaos, mikrokozmos, slika 162. Rulandov leksikon daje čak 50 inačica koje bi se još mogle znatno umnožiti. Osim tih dijelimice kemijskih, a dijelimice mitoloških oznaka postoje i filozofske koje upućuju na dublje značenje. Tako u Komariosovu traktatu nalazimo oznaku had. U Olimpiodora crna zemlja se drži od boginje prokletog, Teoshatarastos. Concilium Conjugii kaže da je otac zlata i srebra, dakle njihova prima materija živo biće, animal, zemlje i mora, ili čovjek, odnosno dio čovjeka, primjerice njegova kosa, krv i tako dalje. Za dobna prima materija adamika i prema Paracelsusu limbus microcosmicus. Tvar kamena nije za njih ništa drugo već ognjeni i savršeni Merkurius, pravi hermafroditski Adam i mikrokozmos, jednako čovjek. Hermo Trismegis nazvao je kamen siročetom. Kako je Don Paracelsusov učenik, njegovo bi se poimanje moglo odnositi na nauku o antroposu, njegova učitelja. U vezi s tim moram čitatelja uputiti na moju raspravu Paracelsika. Veze između čovjeka i primaje materijala spominju i drugi autori, ali ja sve neću navoditi. Merkurski zmaj označen u grčkoj alkemiji kao entopan poslužio je kao povod za označivanje prve tvari kao unum, unica res monada, te za izreku liber platonis quartorum da je čovjek podoban za dovršenje djela, jer posjeduje jednostavno naime dušu. Milius opisuje prvu tvar kao elementum primordiale. Ona je čist subjekt i jedinstvo oblika koje može poprimiti bilo koji oblik. In quale retinator qualibet forma cum possibilitate. U drugoj verziji Turbe kaže Eximindus: obznanjujem vama, sinovima nauka, da je početak sveg stvorenja stanovita prva, vječna i beskrajna narav koja sve kuha i svime vlada i koje djelovanje i trpljenje poznaju i spoznaju samo oni kojima je znano sveto umijeće. U pjesmi 9 Turba Eximenus daje nauku o stvaranju sukladan Bibliji, stvaranje riječju, koji je posve oprečan ovome i prema kojemu je početak natura perpetua et infinita. Rosarium naziva prvu tvar prima materija, radix ipsius, korijen sebe same. Njezin je dakle korijen u njoj samoj, te je stoga autonomna i ne ovisi ni o čemu.